Allah uzvišeni u Kur'anu Kerimu kaže ud'u Allaha tadarruan wa khufiyah. Molite Allaha dželešanuhu ponizno i tiho. Neki bi vrištali moleći Allaha dželešanuhu, galamili, misleći da što više viče, što se bolje čuje. To važi za nas ljude, ali kod uzvišenog gospodara on zna i ono što ne kažeš, ono što srce želi, a samo ne zna da formuliše i da kaže. Allah to zna. Zato kaže tiho, ponizno, skrušeno, molite Allaha dželešanuhu. Zato što je dova silahul mu'mini wa imadu dini wa nuru samavati wal ard. Oružje vjernika, stup vjere i svjetlo nebesa i zemlje. Muhul ibadati au hijel ibade. Ona je mozak ili srž ibadeta ili ona je sama po sebi je ibadet. Ona je oličje ibadeta. I imamo sjajnu šansu shodno hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato i kažemo da smo dužni jedni drugima dove. Da jedni za druge molimo Allaha dželešanuhu. U nekoliko hadisa se pominje da kad brat vjernik moli Allaha dželešanuhu za svoga brata vjernika, osobito kad je na putu, a kao putnik, kao sa statusom musafira, moli Allaha dželešanuhu, da je dova primljena, a melek govori u aleke bi misl, i tebi toliko, i tebi isto, i tebi jednako. Kako god moliš za svoga brata vjernika, tako melek za tebe moli. Tako ti Allah vraća. Tako su to razumjeli prvaci. Kako kaže Imam Nevevi, kane ba'du selefi idha arada an yad'u li nafsihi da'a li ahihi al-muslimi bi tilka da'wa. Kaže, neki od selefa, od prvih generacija, kad bi htjeli da dove za sebe nešto ti treba, kaže, on bi molio Allaha dželešanuhu da to da njegovom bratu vjerniku. لِأَنَّهَا تُسْتَجَابُ وَيَحْصَلُ لَهُ مِثْلَهَا. Kaže, zato što je ta dova primljena i njemu će se vratiti istom mjerom. Dakle, na neki način posredno su molili Allaha dželešanuhu da im da, tako što su molili otvorena srca za svoga brata vjernika. I nemojmo da, ako nekoga zadesi neko dobro, neko ostvari neki uspjeh, neko se pomjeri sa te mrtve tačke, kako smo ga navikli, kako su ga zakovali tu, oni koji mu ne žele dobro i kažu dobro ti je, ne mrdaj. Kad se pomjeri s mjesta, moli Allaha dželešanuhu da ga učvrsti, da ga uputi, da mu da još više. I sve što za svoga brata moliš, sve ti više tebi se daje. Pa ćeš nekad moliti Allaha dželešanuhu da nekog slabog za koga čuješ, da ju nekoj nevolji, da te Allah dželešanuhu izbavi iz te nevolje, a nisi ni uspio da ga zamoliš. Jer to je kao ogledalo, šta pošalješ, šta postaviš ispred njega, to vidiš, to ti se vraća. Tako da, znamo iz hadisa, toliko puta smo slušali da Allah dželešanuhu želi, čeka od nas, evo nam i Kur'anom naređuje, molite me. Nemoj da se sustežete. Koliko puta čovjek bude u situaciji da treba da traži od nekog nešto, da čovjeka nešto zamoli, pa ga sretne, pa ga hrva trema, pa pusti, vrati se, odustani, pa jednom, pa drugi put, pa neko i odnese, kako kažu neki teški, ali su one tražnje, one molbe koje nisu izrečene, koje čovjek nosio sa sobom, tištio ga teret toga što je htio da traži, a nije se usudio da traži. Neko je za to trebao da proguta ponos, neko je za to trebao da proguta obraz, neko je trebao da se ponizi i tako dalje, pa je odlučio da nek se ne desi, a da se ne slomi čovjek. Ako da Allaha dželešanuhu, molite me svakog trenutka. Molite me za sve. Tražite sve. A molite i za svoju braću i sestre u vjeri. To je gospodar naš. Čak u predajama srdi se kad ga ne voliš, odnosno kad ga ne moliš. Srdi se kad imaš njega uzvišenog, a ti se sustežeš, hoćeš li tražiti od nekog, hoćeš li nekog pitat, kako li će ti odgovoriti, tako dalje.
sistem uspjeha kod nas vjernika jeste da ako prelomimo tu, da otvorena srca molimo jedni za druge, tražimo jedni za druge, zalažemo se jedni za druge, sami uspijevamo, onda ćemo da pobijedimo ono što danas zovu mentalitet krabe, sindrom krabe ili raka, kako god. To je jedan eksperiment, kažu stavite u jednu kofu jednu grupu rakova i to je naučno testirano. Kaže, kad jedan rak je blizu da izađe, da se iščupa i da izađe i skoči iz korpe, vjerovatno će srušiti i daće time slobodu svima. Šta se dešava? Oni koji vide da je on gotovo da izađe, zgrabe ga i vrate ga nazad. Pa kaže, uspije drugi, koji god je navrh gomile, on pokuša da se dočepa ivice, dočepa se, krene da izađe, povuku ga nazad. Eksperiment završava tako što uginu svi. Nijedan se ne spasi. Za čovječanstvo, a posebno za ummet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, jako je pogubno da oživi među nama mentalitet krabe ili mentalitet raka. Da ako vidiš brata muslimana da je dočepao se neke ivice, da hoće da uspije, da se oslobodi nekog belaja, nekog harama, nekog zla, poroka, bilo čega, na ivici je, ti ga dograbiš za nogu, vraćaj se nazad, znaš ti kakve si ti sve grijehe čini. Vraćaj se ova. Pa jedan treba da uspije u nekom poslu, čekaj, vrati ga nazad, nisi ti, ima prečih. Pa jedan nije uspio, ne, sruši mu to što je uspio, da se vrati iz početka, da budemo jednaki, zar nije pravilo da trebamo da budemo jednaki? Kud će on preko ivice? I tako dalje. Taj mentalitet ne smije da živi među nama. Jer ako jedan uspije, srušit će on kofu koja nam ograničava slobodu. Pa ćemo se dočepati slobode svi. Ako one koji uspijevaju podupremo, ako ničim, onda hajir dovom. Nije uzalud to što govore hajir li ti put. Nek te hajir prati. Time su naši stari ispraćali svoje na put. Allahu na emanet i hajir li put. A danas haj pa se ne vratio. Haj ovako, haj onako. Ima tu bitne razlike. To su sitnice, ali znače. Da se oslobodimo jednom onoga što nas u kolektivi, u zajednici, što nas ograničava, što nam ne da da uspijemo. Uspjeh svakog našeg brata muslimana, makar na kraj svijeta, učini nas ponosni. Ako čujemo da je negdje na kraj svijeta neki musliman dobio prestižnu nagradu za nešto u nauci, u biznisu, u bilo čemu, to nam daje ponos. I treba da nam daje ponos. I molimo Allaha dželešanuhu da ga učvrsti, da mu da, da uspije i tako dalje. Tako se gradi kvalitet. A ne zavišću, a ne mržnjom, a ne propitivanjem je li zaslužen. Tamo žiri, ne znam, odlučuju o nagradi, a ti kažeš ne, ja smatram da nije zaslužen. Ne dajmo da to zaživi među nama. Dakle, poduprimo brata vjernika, ako ne ničim, makar hajr dovo. Vratit će se tebi kako god. Šta god učinite od dobra, kaže Allah uzvišeni, feli anfusikum, vama samima. Neko će da dođe sa listom, ja sam pomogao ovom, pomogao onom, nabrajaće. Pobriši to, batali, zgužvaj, zapali. Sve to što si nabrojao, pomogao si sebi. Njima si pomogao privremeno, sebi si pomogao trajno. Trajno si sebi kupio nagradu. Džennet nije tako jeftin da ti tek želiš, tek izvršavaš od ibadeta šta ti se ćefne, šta ti je drago. Već hoće i kad pomogneš da ustraješ, ali da znaš opet sve što pomažeš, pomažeš sebi, tebi se to vraća. Na kraju, vjernici imaju i trebaju imati najviše povjerenja od svega u svoga gospodara. Allah uzvišeni je
naš najveći oslonac i centar našeg povjerenja. Povjerenje se, kažu, gradi godinama, a ruši sekundama. Da izgradiš povjerenje trebaju godine, a da srušiš povjerenje dovoljno je 1 sekunda nepovjerenja, pronevjere, iznevjere i tako dalje. Kod Allaha dželešanuhu to povjerenje je konstanta, ono traje uvijek. Ono je neporecivo. Ono nema periode stanke, nema praznike, nema odmore. I kad pominjemo praznike, da ne smetnemo. Praznici koji dolaze donose prazninu. Donose samit praznih duša koje se raduju ne znajući čemu. Dobro ne rade, to je eto. Pa kaže, veseli se što ne radi. Praznuješ. Šta? Ima li nečega čemu se tu vrijedi radovati? Jel nekom obećan džennet? Jel nekom data potvrda da ulazi u džennet? Nije. Čemu onda radost? Čemu onda toliki festival? Čemu onda svi se raduju? Kad je ovamo sa ovom pričom o kofi, ni jedan ne daj da uspije. A ovamo kad se radujemo praznim stvarima, radujemo se zato što se svi raduju. Tu se podupire da niko u kofi ne ostane, nego da se svi raduju. Onome što nije naše. Onome što nije od prakse našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Onome o čemu u Kur'anu i Kerimu nema ni slovo. Ni preporučeno, ni naređeno. I zato ispraznimo duše tuđih praznika, napunimo ih svojom vjerom. Praznik je onoga ko se grijeha oslobodi. Kogod može do 1. januara da se oslobodi svih grijeha, da se pokaje za sve, učini sve ibadete i sve što se traži od njega, nek se raduje, nek praznuje. Ali takav ne postoji, ne hodi planetom. Tako da raduj se ti onda kad se oslobodiš grijeha. Kad napraviš prazninu u duši zbog toga što si se oslobodio grijeha, to je praznik. Nikakve veze sa ovim datumima, tuđim običajima, tuđim praksama, skrivenim ibadetima, nikakve veze sa tim nema. Kad se vraćamo na povjerenje u našeg stvoritelja, subhanahu wa ta'ala, on, kad se na njega osloni i onaj ko u njega ne vjeruje, Allah uzvišeni ne iznevjeri to povjerenje. Imam ibn Kudame al-Maqdisi pominje predaju da je postojao jedan vođa plemena koji je bio kafir i nevjernik, odnosno bio je mušrik, obožavao 100 nekakvih kipova, imao favorite među njima, svaki kolekcionar zna, to je svijest kolekcionara. Širk je kolekcionarstvo. Sakupljaš, da nas Allah sačuva, sakupljaš božanstva. Ima Boga za ovo, Boga za ono i tako dalje. Nastupi sukob sa muslimanima, muslimani osvoje to njegovo područje i on bude zarobljen. I sad šta učiniti sa njim? On sam daje odgovor. Kaže, ima jedna posuda ogromna. Ogromna metalna posuda, a grlo gore joj je tijesno. Jedva da čovjek prođe. Kaže, napunite vodom, stavite me u tu posudu, naložite vatru pod njom. I ostavite me. I muslimani tako i učine. Čovjek sam bira svoju smrt. Kaže, molio sam božanstvo broj 1. Koliko sam te čistio, koliko sam te mirisao, koliko sam ti lice potirao, koliko ti kurbana prinosio, žrtve, koliko te molio i tako dalje. Sa svim što sam ti učinio, kaže, izbavi me iz ovoga. Vatra gori i dalje. Skrajni se, daj drugog. Koliko sam ovo, koliko sam ono. Sva redom božanstva jednu po jednu je molio. A vatra bukti, ta voda počinje da ključa. Kaže, Allah, la ilaha illallah.
Ako si ti Bog, spasi me. Dakle, nakon svih božanstava koje je molio, svako iznevjero, to je kamenje, to su idoli, prašina. Ne može sebi da pomogne, kako da pomogne tebi? Kaže, onda kažem Allah. La ilaha illallah. Allah, jedan je Bog, osim njega. Boga nema. Kaže, ako si zaista Bog, spasi me. Padne kiša. Padne kiša, ugasi vatru. Krene poplava. Kako to biva u pustinskim uslovima, svaki pljusak napravi one bujice. Bujica prevrne taj njegov kazan, ponese ga, otkotrlja ga, odnese ga do nekog drugog plemena koje također ne vjeruje. I nađu ga tako. Kaže, čovjek u nevolji, a nasmijan, srećan, ne znaju šta je. Izvade ga, pitaju ga šta je, on im ispriča. Kaže, sve to što sam molio, ja nisam bio neki siromah koji je imao svoje idole, pa eto, u nevolji siromaštvo natjera čovjeka na sve, pa i na taj širk. Ne, kaže, ja sam imao sve što mi treba. Sam imao idole zato što sam istinski u njih vjerovao. Ali ništa mi nisu pomogli, ja sam birao način kako da odem s ovog svijeta. Ili kako da uđem u nevolju, da vidim hoće li me oni spasiti. Testirao sam ih svojom kožom. I kaže, samo Allah spašava. Dao sam povjerenje samo njemu. Njih sam gledao svakog dana, Allaha nikad nisam vidio, ali sam dao njemu povjerenje, on je dao kišu, dao poplavu, dao i spasio me i evo me do vas doveo. Kaže, čitavo to pleme je prihvatilo Islam. Čitavo to pleme je prihvatilo Islam, slušajući, vidjeći živi primjer. Šta? Povjerenje, oslonac i oslanjanje na Allaha dželešanu. Šta znači? Čak i onoga koji do tog trenutka oslanjanja nije bio vjernik, nije vjerovao u Allaha dželešanu. Bio je mušrik, činio ono što Allah ne prašta. Što Allah ne prašta bez teube. Kad je tako sa onim ko Allaha nije vjerovao, kako tek sa nama koji u njega vjerujemo, koji mu ibadet činimo, koji ga za svoju podršku uzimamo u svakom momentu. Kad se na njega, kad njemu damo svoje povjerenje, zar to može da bude iznevjereno? Svako je od nas to testirao na sebi. Svako zna kad mu je Allah pomogao, kad mu niko nije htio pomoći. Kad je Allah učinio ono što su ljudi govorili nemoguće. Svako od nas to zna. Samo ne treba da zaboravi. Samo treba da se oslanja na svoga stvoritelja, da ga moli, jer je molba ili dova srž ibadeta, i da tom dovom obuhvati što je više svoje braće i sestara u vjeri, jer će mu se, koliko ih obuhvati dovom, toliko će mu se vratiti. Molim Allaha dželešanu da nas uputi pravom putu, da nas na pravom putu sačuva, da nas sačuva u našoj vjeri i sačuva nam našu vjeru. Molim Allaha dželešanu da nas uputi i vodi pravim putem. Amin.